Pazite, pazite, 47. godine tata mu pišu crnogorce. Je li on partizan... Dobro, a, to je bilo po direktivi. Avnoj. Ne, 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 on je osjećao tako. Avnoj tada je bilo, njime je direktiva bilo kao da on misli, znaš, kad je se uzavio. Pa on sam onda sam bili Jugoslovenije. Pa počne ludi rat, ja počnem putujem dugo, sad vidim, kapiram već stvari, šta je, bio sam ratni reporter, išao, kapiram ove šta je stvari, i ja onda tada upišem, ajde, ostavim sebi starijeg sina kao u Crnogorce, ajde, da ispoštujem i Ćaleta, živi, a suprugu koja je beograđanka i blizance, kao vi ste Srbi. Negde zadnji popis, meni se potpuno jasno, znaš, kako sam ono što sam trebao u školi da znam, I ja zadnji popis zovem na čalte, čale, čale brevo mi ovaj sedi ovde, šta da pišem? Pa piši Mujo što hoćeš, ne zovem Mujo mene i će, kod nas samo zovu, o, kao tim i menima čuvaju te ovaj. Mm -hmm. Mi imamo Mujo Krivačevića tamo, imao većira, jer su umirali pre toga ovaj, deca i daju tursko ime. Ovaj. I kaže ovaj, uh, ma piši da hoće, kad dobro čale, ja pišem Srbiju. Ne moje, volam istvo Crnogorca. Pa piši crnogorci, ma ne moje istvo Srbiju. Kaže moja majka, dođite vam, izvadi krštenice cr tatinu njenu. Lepo ukrštenici. Svi pogledajte, u krštenici piše, kaže, Dušan, Šlivančan, u Zagradi, Bulić, od oca Radula, Srbina, pravoslavna vjerojstvojstva. 915. 915.